أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Muhammed je samo poslanik, a i prije njega je bilo poslanika. Ako bi on umro ili ubijen bio, zar biste se stopama svojim vratili? Onaj ko se stopama svojim vrati neće Allahu nimalo nauditi, a Allah će zahvalni sigurno nagraditi. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد سلام تبارك وتعالى pomoć veći bilo govora o sudu i propisu islama u pogledu proslavljanja mevluda i održavanja i učenja mevluda, i to u najkraćim crtama kroz govor o propisima vezanim za novotarije u vjeri u islamu i kroz govor o istorijatu ili nečemu od istorijata samoga mevluda, kada je on nastao, koga je prvi uveo, ko je to proširio. Čuli smo i stavove islamskih učenjaka, a ovom prilikom sa Allahom tebareke ve taala pomoći biće govora o nekim pitanjima isto vezanim za mevlud, to jeste o pitanjima koja su u stvari šubhe, sumnje ili odgovori nekih koji brane uspostavljanje i učenje mevluda, da vidimo šta to kažu, da se na to odgovori jasno i glasno, i da vidimo sud islama u pogledu toga. Oni koji uspostavljaju i uče mevlude brane se mnogim opravdanjima, od kojih ćemo spomenuti ona najvažnija. Od toga je da uspostavljanje mevluda je prilika da se muslimani podsjete na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i na taj način i tom prilikom da se njihova ljubav i odanost prema njemu da se poveća. Drugo, spominju da je to prilika da se čuje nešto iz sire i iz rodoslovlja i svojstava Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Spominje se isto tako da izražavanje i oglašavanje radosti prilikom rođenja Resula sallallahu alejhi ve sellem ukazuje na ljubav prema njemu. Spominju da je to prilika da se nahrane siromasi i da se učine mnogobrojna dobra djela, dobročinstva. Zatim spominju da se prilikom mevluda ljudi okupljaju i spominju Allaha tebareke ve taala, da se uči Kur'an, da se salava donosi na Resula sallallahu alejhi ve sellem.
i tako dalje. Dakle, to su samo neka od opravdanja koja spominju, a mi ćemo inša Allah tabareke wa ta'ala jedno po jedno da spomenemo i da se odgovor dadne na to. Allah tabareke wa ta'ala kaže svojem poslaniku sallallahu alaihi ve sellem u suri Yusuf: kul hadihi sebili, reci Allahu poslaniće, ovo je moj put. Ed'u ilallahi, pozivam Allahu, ala basiratin, na jasnome znanju. Dakle, to nije neki put koji je nepoznat, koji je tajnovit, nego je put znanja, put dokaza Kur'ana i hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem: ene wa meni tebe'ani, ja i oni koji me slijede. Dakle, to je put Resula sallallahu alaihi ve sellem. Od mnogobrojnih možda i najčešćih šubhi koje spominju jeste ona koja je vezana za istorijat, to jeste za eser u kojem se prenosi da je Ebu Leheb, prokletnik kojeg Allah tabareke wa ta'ala proklinje u Kur'anu Kerimu u poznatoj suri Tebbet jeda Ebi Lehebin Voteb, neka su proklete, neka je propao ruke Ebu Lehebove i neka je proklet i on, i neka je i on propao. Dakle, spominje se u ovome eseru da je Ebu Leheb viđen u snu, pa je pitan u kakvom je stanju, u vrlo lošem stanju je viđen i pitan, i on je odgovorio da je u azabu, osim što mu se olakša svakog uoči ponedeljka. Olakša mu se taj azab svakog uoči ponedeljka. Time, kako mu se olakša taj azab u kojem se nalazi, time što mu se između dva prsta, dakle u ovoj udubini između dva prsta, stavi vode koju on ne možemo kazati da je pije jer je nema puno. Dakle, pokazuje se u tome eseru da je to koliko vrh prsta, dakle koliko na iglu se stavi vode, i on to posisa, dakle uzme, to mu je olakšanje azaba, toliko samo. A sebe uzrok tog olakšanja u azabu jeste to što je oslobodio svoju robinju Suvejbu, koja ga je obveselila rođenjem Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, to jeste rođenjem njegovog bratića Muhammeda, jer je Abdullah ibn Abdul Muttalib otac Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, brat Ebu Lehebom, i što ga je ona zadojila. Dakle, spominju tu šubhu i spominju ovaj eser kao dokaz opravdanosti uspostavljanja i učenja mevluda, to jeste kako je to koristilo Ebu Lehebu to što se obradovao rođenjem Resula sallallahu alejhi ve sellem, zar neće koristiti svakome drugome to što se okupimo i proslavimo i proučimo mevlud. Odgovor na ovo u kratkim crtama jeste da pripadnici islama su jednoglasni da se šerijat ne uspostavlja preko snova. Dakle, bilo koji šerijatski propis, a mi ovdje govorimo o šerijatskom propisu koji je vezan za uspostavljanje mevluda ili učenje mevluda. Dakle, bilo koji propis nije moguće da se uspostavi u vjeri preko snova. Koliko god taj koji je vidio nešto u svome snu bio veliki i jak u svome imanu, u svome znanju, u svome takvaluku, osim ako se radi o Allahovom vjerovjesniku, jer snovi Allahovih poslanika su istina, dakle
koji se sprovode, kao što je bio slučaj kod Ibrahima alejhiselam u pogledu njegovog sina, kojega Ismaila. Zatim, onaj koji je vidio ovaj san, spominje se da je to bio Abbas ibn Abdul Muttalib radijallahu anhu, a onaj ko prenosi, onaj koji prenosi ovaj eser ili ovu predaju od Abbasa radijallahu anhu, prenosi je posredstvom, a to posredstvo ne spominje, dakle ne prenosi direktno ovaj rivajet od, ili ovaj eser od Abbasa, tako da se ovo u hadijskoj nauci naziva hadisun mursel, to jeste hadis u kojem se spominje neko od onih koji prenose, jeli, ali nedostaje jedan u tim, u zadnjim u lancu toga hadisa, dakle među ravijama tim. U ovome slučaju onaj koji prenosi od Abbas radijallahu anhu ne prenosi ga direktno, a mursel eser ili hadis takav se ne može uzimati kao dokaz, posebno u pogledu pitanja akide, vjerovanja i u pitanjima ibadeta, pokornosti Allahu tebareke ve taala. Uz to, pretpostavka je ili postoji mogućnost da je ovaj san vidio Abbas radijallahu anhu prije nego što je primio islam. A viđenje ili snovi onoga ko nije primio islam ili ko nije musliman dakle sa jednoglasnim stavom islamskih učenjaka se ne uzimaju u obzir. Zatim, većina islamskih učenjaka od prvih i kasnih generacija je stava da kafir, da nevjernik neće biti nagrađen za svoja dobra djela koja je učinio ako umre kao nevjernik. I to je zaista tako po delilu i dokazu kuranskog ajeta, wa qadimna ila ma amilu min amelin, i mi smo pristupili onome što su oni uradili, faj'alnahu haba'an mansura, pa smo sve to u prah i pepeo pretvorili. To jeste razasuto, neće imati nikakve koristi od tih dijela na ahiretu koja su uradili na ovome svijetu. I po drugome kuranskom ajetu, ulaika alladine kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'i, to su oni koji su zanijekali ajete gospodara svoga i susret sa njim, fahabitat a'maluhum, pa su sva njihova dijela propala, fela nuqimu lahum yawma al-qiyamati wazna, tako da takvi neće nikakve vrijednosti, nikakvog sevaba imati na ahiretu, dakle takvima se ubiti neće njihova dijela ni mjeriti jer su ubiti ona propala. I riječi Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, kada ga je pitala Aisha radijallahu anha o Abdullahu ibn Džed'anu, koji je svakoga hađa prinosio kao žrtvu, koji je klao svakoga hađa 1000 deva i koji je 1000 ih zaodjevao, 1000 ljudi odjećom odjevao, koji je u svojoj kući pozvao da se uspostavi poznati ugovor Hilful Fudul, za koji je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da sam pozvan ili da budem pozvan u islamu u takav jedan hilf, to jeste savez i dogovor, ja bih mu se odazvao. A taj savez i dogovor bio je o zaštiti potlačenih, o zaštiti unesrećenih, dakle koji je izražavao podršku potrebnima, potlačenima i tako dalje. Dakle, velike hajrate, velika je dobra ovaj Abdullah ibn Džed'an činio
Da li mu to koristi, pitala je Aisha radijallahu anha, a on odgovara la, ne, ne koristi mu, li ennehu lem jekul jeumem mine dehri, zato što on nikada u svome životu nije rekao rabbi gfirli hati'eti jeumed din, gospodaru moj, oprosti mi moj grijeh ili moje grijehe na sudnjemu danu. Dakle, iz ovoga vrlo jasno vidimo da nevjernici koji umru kao takvi neće imati sevaba ni nagrade kod Allaha tebareke ve teala na ahiretu, bez obzira kolika god velika njihova djela bila. Zatim u odgovoru na ovu šubhu može se isto tako reći to što se obradovao Ebu Leheb rođenju svoga bratića Muhammeda, ta radost, ali sad sam, ta radost je prirodna radost. To nije radost vezana za ibadet, kao što se ti obveseliš kad dobiješ platu, obveseliš se kad ti se rodi dijete i tako dalje. Dakle, to je jedna prirodna, sasvim uobičajena, normalna radost koja nije vezana za ibadet. Jer svakome je drago da dobije dijete ili nešto drugo i tako dalje. A čovjek ako se raduje nečemu, a to nije u ime Allaha tebareke ve teala, dakle, zato neće u biti imati za tu radost, neće imati sevaba jer nije vezan za te abud, ibadet Allahu tebareke ve teala. Svakako da se mu'min raduje svome poslaniku časnome i cijenjenom alejhi salatu vesselam, i ta radost proističe iz ta'abuda, ibadeta Allahu tebareke ve ta'ala, i ona ne prestaje i ne prekida se. Pa kako je moguće da se musliman raduje samo taj dan, dan rođenja Resula sallallahu alaihi ve sellem, a zaboravlja blagodat Allahu tebareke ve ta'ala, njegovog slanja Resula sallallahu alaihi ve sellem, i ljudima i džinima do kijametskog dana. Druga šubha koja se spominje, nadamo se da je ova shvaćena i kao i odgovor na nju. Drugo što se spominje jeste da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme postio na dan Ašure. Na dan Ašure. I naredio da se posti taj dan, pa je preporučeno prvo vrijeme je bila ta naredba, a kasnije je to mustahab, dakle lijepo i preporučeno da se čini kada je uspostavljen post mjeseca Ramazana. Kada je bio upitan Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem o tome, rekao je innehu jevmun salihun enđallahu ta'ala fihi Musa wa beni Israil, to je jedan lijep dobar dan u kojem je Allah spasio, Allah tabaraka wa ta'ala spasio Musa i benu Israil. Oni koji traže opravdanje za uspostavljanje i učenje mevluda kažu, pošto je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio taj dan i naredio s početka, kasnije ostalo kao mustahab da se posti taj dan iz zahvalnosti Allahu tebareke ve teala na tome što je spasio Musa alejhi selam i benu Israil, tako i mi hoćemo da uzmemo dan u kojem se rodio Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem, ne kao dan posta, nego kao dan jela, pića i slavljenja, dakle dan gdje ćemo
proslaviti, dan gdje ćemo se proveseliti i gdje ćemo obilježiti dan njegovoga rođenja. Svakako da je ovo shvatanje suprotno i naopako shvatanje. U biti, ako se po ovome ide, onda bi taj dan se postilo, a ne bi se taj dan jelo i pilo i dakle bilo u onome u čemu su ljudi na dan mevluda. Zatim drugo, imamo li mi pravo da propisujemo sebi u svojoj vjeri post ili nešto drugo, da nije postio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dan Ašure, da li bismo mi postili? Ne bismo postili, niti bismo mi to uspostavljali kao propis, iako je post kao post preporučen, dočim ako se u određenom vremenu veže za neki događaj ili za nešto što nije propisano vjerom, onda u tome slučaju, iako je post u suštini ibadet, nije ispravan što se čini, dakle, na taj način ili u to vrijeme. Dakle, na nama je da slijedimo u našoj vjeri, a ne da uvodimo ono što nije propisano, niti je bilo u vrijeme Resula sallallahu alaihi ve sellem. Allahu poslanik alaihi sallatu ve sellem postio je dan Ašure i to je sunnet. A nije ništa rekao u pogledu dana kada se rodio, to jeste nije ništa u njemu propisano da se čini, tako da je i nama dužnost da ne činimo ništa posebno u taj dan, niti da nastojimo uspostaviti u tome danu ni poseban post, niti poseban namaz, a da ne govorimo o igri, zabavi, slušanju kasida i tako dalje. Još jedna šubha koja se navodi i opravdanje za uspostavljanje mevluda i za njihovo učenje jeste ono što je u sahih hadisu navedeno od Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, da je postio u ponedeljak i četvrtak. Ovaj hadis bilježi Ibn Mađe i drugi, on je sahih. A kao obrazloženje toga rekao je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem: emma jeumul isnein, što se tiče ponedeljka, fe innehu jeumun vulittu fihi ve bu'istu fihi, što se tiče ponedeljka, to je dan u kojem sam rođen. Ovo je sahih hadis. I u njemu sam postao vjerovjesnik. Wa emma jeumul hamis, a što se tiče četvrtka, fe innehu jeumun tu'radu fihi l'a'malu ala Allahi ta'ala, u njemu bivaju izlagana djela, to jeste ljudska djela Allahu tebareke ve ta'ala, šta je ko radio u toku proteklih dana. Fa ana uhibbu an yu'rada 'amali 'ala rabbi wa ana sa'im, a meni je drago, ja volim da se moja djela izlože mome gospodaru u vremenu kada postim. Dakle, to je objašnjenje i obrazloženje Resulullah sallallahu alejhi ve sellem zašto posti i zašto je postio ponedeljak i četvrtak. Šubha koju neki žele navesti iz i u ovome jeste da je post Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ponedeljkom bio vezan za dan njegovog rođenja i dan njegovog poslanstva, to jeste vjerovjesništva, kada je postao vjerovjesnik. Odgovor na ovu šubhu i sumnju
i pretpostavku ili opravdanje jeste sljedeći. Ako se želi uspostavljanjem i učenjem mevluda učiniti zahvala, izraziti šukr Allahu tebareke ve ta'ala na blagodati rođenja Resula sallallahu alaihi ve sellem, onda je ma'kul, to jeste ono što je prirodno i normalno i u zdravim fitrama i pametima, i ono što je menkul, to jeste preneseno ovom vjerom, u ovom slučaju ovim sahih hadisom, da čovjek uradi isto ono što je uradio Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, da izrazi šukr, zahvalnost Allahu tebareke ve ta'ala na isti način kao to, što je to radio njegov Resul alaihi salatu ve selam, čiji rođen dan i čiji mevlud hoće da proslavi. A to je post. To jeste da postimo kao što je i on postio. Pa kada budemo upitani zašto postite taj dan, mi ćemo reći kao što je odgovorio i Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, to je dan u kojem je rođen naš vjerovjesnik alaihi salatu ve selam, pa mi u njemu postimo ili mi ga postimo iz zahvalnosti Allahu tebareke ve ta'ala, i to sa napomenom da to nije jedan dan u godini, nego je to svaki jeumul isnein, svaki ponedeljak, kojih ima 4 ili 5, zavisno od kojeg mjeseca. Dakle, svaki ponedeljak. Pa ako počinje mjeseca, ako počinje mjeseca ponedeljkom, onda ćemo imati, ćemo li imati 5? Ako počinje sa ponedeljkom, imat ćemo 5. U biti je, dakle, 29 ili 30 dana, ali ako počinje sa ponedeljkom, već imaš 1. Dakle, to je taj dokaz. Ne proslava me vluda ko što govore, nego ono što je radio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, posti ponedeljak. S tim što mi vidimo da postupak onih koji uspostavljaju uče me vlude je suprotan ovome. To nije prvo svaki ponedeljak, i drugo, to nije dan posta, nego je kod njih dan jela i pića i kasida i mevluda, učenja i tako dalje. Doćim i vidimo da post, Boga mi, zahtijeva trud, zahtijeva napor, zahtijeva žrtvu, a to mnogima nije baš drago. Mnogi bi volili da vjeru pretvore u igru i zabavu. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا. Dakle, uzimaju svoju vjeru za igru i zabavu. وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاتُ الدُّنْيَا. Kur'anski ajet ovaj kaže, pustiti one koji svoju vjeru uzimaju za igru i zabavu. I zaista, kad nekog pitaš po čemu si ti musliman u današnjim prilikama, pa kaže idem na Bajram, znači opet proslava, i učimo mevlude i slušam kaside, i dakle u tome mu se svodi sva njegova dakle vjera. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ هُزُوًا وَلَعِبًا. I pustiti one koji uzimaju svoju vjeru za igru i zabavu. وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاتُ الدُّنِيَا. Koje je dunjalučki život zaveo. وَذَكِّرْ بِهِ. I opomeniti njime, to jeste Kur'anom, en tubsele nefsum bima kesebet, da čovjek ne dovede sebe u takvu situaciju da bude nesretan zbog onoga što je zaradio. Dakle, da mu to bude opomenom. Drugo, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije postio dan njegovog rođenja, a to je 12. Rabiul Awal,
taj dan nije postio, nego je postio Jaumul Isnein, a to je ponedeljak. Kažemo nije postio 12. jer je bio Evvel, ako je sahih i ako je tačno da se rodio toga datuma, jer postoji razilaženje oko datuma rođenja Resula sallallahu alejhi ve sellem. Ono što se zna pouzdano jeste da je rođen u godini slona, to jeste kada je bio veliki događaj u kojem govori sura El Fil, a istoričari se razilaze oko toga, oko tačnog datuma njegovog rođenja. Ali iako je taj dan, poznato je da on ga nije postio. Je li Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem toga dana ponedeljkom kojeg je postio zahvalnosti Allahu tebareke ve teala zbog svoga rođenja i bi'šeta, vjerovjesništva, je li on dodao alejhi salatu ve selam, a mi znamo ko je on, najbolji Allahovo tebareke ve teala stvorenje, najodabraniji poslanik i vjerovjesnik i tako dalje, prvi kojem će se džennet otvoriti i mnoge druge fada ili koje nismo u stanju ni da sve pobrojimo. Dakle, je li dodao tome postu ponedeljka nešto drugo? Odgovor je da nije. Dočim drugi su ostavili post ponedeljkom, a uzeli su za proslave, uzeli su za učenje, za kaside i tako dalje. Allah tebareke ve taala kaže: "Wama ataakum ar-rasulu fakhuzuhu wama nahaakum anhu fantahu." Ono što vam dadne Allahov poslanik, to uzmite, a ono što vam zabrani, to ostavite. Dakle, ko istinski ga voli i slijedi, ko želi da zahvali Allahu tebareke ve taala na blagodati vjerovjesnika alejhi salatu ve selam, takav treba da slijedi Resula sallallahu alejhi ve sellem. I kaže Allah tebareke ve taala: "Ja ejuhellezina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samiun alim." Ovi koji vjerujete, nemojte prelaziti pred Allaha i njegovog rasula, to jeste nemojte ništa raditi dok ne vidite hukm, propis ovoga šerijata. "Wattaqullaha", bojte se Allaha, "innallaha samiun alim." Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svome hadisu kojeg bilježi imam Ibn Đerir, a prenosi ga imam El Hakim i ubraja ga u sahih hadise, kaže: "Inna Allahe hadde hududan fela ta'teduha." Allah tebareke ve ta'ala je uspostavio granice, pa ih nemojte prelaziti. "Wa farada lakum fara'ida fela tudayyi'uha." I propisao vam je farzove i obaveze, pa ih nemojte propuštati. "Wa harrama ashya'a fala tantahikuha." I zabranio vam je neke stvari, pa nemojte ih kršiti. "Wa taraka ashya'a fi ghayri nisyan." A neke stvari je ostavio nezaboravljajući ih. "Walakin rahmatan lakum." Već je to rahmet prema vama i milost. "Faqbaluha." Pa ih primite. "Wala tabhasu anha." I nemojte ih istraživati. Kao što je pitanje recimo hadža. Dolazi čovjek i pita Allahovog poslanika, ali sad sam kad je čuo njegove riječi: "Inna Allahe farada alaikumul hadža fahudžu." Allah vam je propisao da obavljate hadž, pa ga obavljajte. A ovaj pita: "Je li svake godine, Allahov poslanik?" A on šuti. "Je li svake godine, Allahov poslanik?" On šuti. "Je li svake godine, Allaho poslaniće?" On šuti. I onda mu odgovara i kaže: "Da sam rekao naam, da sam rekao jeste svake godine, onda biste morali svake godine obavljati, a ne biste to bili u stanju." Dakle, to su stvari preko koji se prešlo. Nemojte ih istraživati. Naređeno vam, obavi ga i gotovo. Ostalo ti je na fila i dobrovoljno. Od šubhi koje se spominju isto tako jeste i to
što se spominje od Enes ibn Malika radijallahu anhu u hadisu koji se spominje u oba dva sahiha, da je jedan ili neki čovjek pitao Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem: mete sa'atu ja Rasulallah, kada će kijametski dan, Allahov poslaniće? Kale: ma a'adatta leha, šta si pripremio za njega? Kale: ma a'adattu leha min kathiri salatin wa sawmin wa sadaqa. Ovaj reče: nisam puno pripremio namaza, posta, niti sadake. Walakin uhibbu Allaha wa rasulahu, ali volim Allaha i njegovog rasula. Kale: ente ma'a man ahbabt, reče mu Allahov rasul alejhi salatu vesselam: ti si uz onoga koga voliš. Ovo je rivajet imami Buharija, a Muslim u svome rivajetu dodaje da je rekao Enes radijallahu anhu: fema ferihna ba'da al-islami farahan ashadda min qawli ar-rasuli sallallahu alayhi wa sallam fa innaka ma'a man ahbabt. Nakon islama nismo se ničim većim obradovali od riječi Resula sallallahu alayhi wa sallam: ti si uz onoga koga voliš. Dakle, to je bišaret, to je velika radosna vijest ovome ummetu, to jeste onima koji vole Resula sallallahu alaihi ve sellem. Pa kaže Enes radijallahu anhu: ene uhibbu Allahe wa Rasulahu, ja volim Allaha i njegovog Resula, wa Eba Bekrin wa Umar, i volim Ebu Bekra i Omera. Navodi primjere, dakle, volim mumine. وَأَرْجُوا أَنْ أَكُونَ مَعَهُمْ, i nadam se da ću biti uz njih. وَإِنْ لَمْ أَعْمَلْ بِأَعْمَالِهِمْ, makar ne radio dijela kolika su oni radili. U ovom sahih hadisu neki hoće da imaju opravdanje za uspostavljanje i učenje mevluda i kažu: mi ovo što radimo, radimo iz ljubavi prema Resulu sallallahu alaihi ve sellem, pa šta tu nije ispravno, pored ovoga što smo sve do sada kazali. Odgovor na ovo jeste da je ljubav prema Resulullahu sallallahu alaihi ve sellem istinska ljubav u njegovom slijeđenju i pokornosti njemu alaihi salatu ve selam, u pridržavanju njegovoga sunneta, uz ono što čovjek osjeća u svome srcu da mu je Resulullah sallallahu alaihi ve sellem draži od cijeloga svijeta i od sebe samoga. Dakle, u ovome hadisu nije dokaz onima koji uspostavljaju uče mevlude po tome što se ovdje govori o onima koji vole Resula sallallahu alaihi ve sellem, ali svojim dijelima ne mogu da dosegnu njegovo društvo, pa će biti uz Resula sallallahu alaihi ve sellem takvi uz onaj trud koji su ulagali, ali nije bio kao trud drugih ili toliki trud koji bi ih doveo u društvo Resula sallallahu alaihi ve sellem, ali ovo je, oni imaju jednu osnovu, a to je trud i rad, makar i ne činili toliko koliko su činili mnogi drugi koji su ih pretekli u imanu. Dakle, i to o tome jasno govori ovaj hadis, a nikako da se čine stvari koje nisu propisane ovom vjerom, koje nisu ustanovljene i koje nisu uspostavljene u islamu. Zatim, znači li to da oni koji nisu uspostavljali mevlud i nisu ga učili, kao što su bili ashabi i tabiini i tabi i tabiini, da oni nisu volili Resula sallallahu alaihi ve sellem? Ni u kome slučaju. Oni su najbolje generacije, najodabranije generacije ovoga ummeta. I njihova istinska ljubav i privrženost prema Resulu sallallahu alaihi ve sellem ogledala se na prvom mjestu njegovome slijeđenju, u pokornosti njemu i svemu ostalom poštivanju Resula sallallahu alaihi ve sellem i ljubavi. Dakle, ta ljubav
ima svoj efer, ima svoje tragove i svoje rezultate. Od opravdanja uspostavljanja i učenja mevluda se spominje i to da se spominje na taj dan Resulullah sallallahu alejhi ve sellem i prilika da se sluša njegova sira i njegov životopis, biografija, da se bolje upoznamo sa njegovim životom. Dočim odgovor na to je vrlo lahak i jednostavan, a to je da se mi Resula sallallahu alejhi ve sellem ne prisjećamo jedan dan, nego se prisjećamo njega alejhi salatu ve selam svakog dana, i to više puta, u svim svojim namazima, prilikom svakog ezana i ikameta, prilikom donošenje salavata na Resula sallallahu alejhi ve sellem, slušanje njegove sire i njegovih hadisa, slijedeći ga u svim svojim postupcima. Dakle, to je istinsko prisjećanje Resula sallallahu alejhi ve sellem. On kod nas nije zaboravljen da ga treba, da ga se treba sjećati jedan dan. Kao što su sljedbenici dalaleta u ovom današnjem vremenu uspostavili dan majke, dan ovoga, dan onoga, kad su zapostavili svoje roditelje, onda hoće makar jedan dan i to da ga prevali onim ružama. Ne trebaju njemu ruže i njoj te ruže, to je prevara i to je licemjerstvo i munafikluk. Allah je propisao u toku cijele godine da ti poštuješ i paziš i slušaš svoje roditelje i budeš im od koristi. Dakle, ihsan, dobročinstvo, da ih ihsan, dobročinstvo, da im da im činiš, doćim onima kome se svelo dobročinstvo na jedan dan, vidjet ćemo na šta su spali, a na kraju i ta jedan dan u stvari šta radi, i ta jedan dan su prilagodili sebi u kasidama, u jelo, u piću, u provodu. Dakle, ni taj dan nije na sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Od šubhi koje se spominju ili opravdanja u pogledu uspostavljanja mevluda i učenja mevluda među ljudima jeste i to da oni koji ih uče kažu, mi time veličamo i odajemo počast Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem. Odgovor na to je da se počast Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem odaje njegovom ili našom poslušnošću prema njemu alejhi salatu ve selam, našom pokornošću njemu, zatim ostavljanjem svega što je zabranio, njegovom ljubavlju, a naše poštivanje Resula sallallahu alejhi ve sellem se ne pokazuje novotarijama, neispravnim stvarima, grijesima i uspostavljanjem mevluda i proslava, što je u biti, rekli smo, slijedeње kršćana u proslavi rođenja Isa alejhi selam, što će na kraju dovesti da se slavi rođenje Isa alejhi selam, što bi neki volili, što je put za zbližavanje i sjedinjavanje vjera i tako dalje. Najviše, oni koji su najviše volili i poštivali Resula sallallahu alejhi ve sellem, to su bili ashabi Resula alejhi salatu ve selam, kao što kaže Urve ibn Mes'ud Kurejšu, ja kaum, o narode moj, vallahi lekad wafittu ala Kisra wa Kajsar, tako mi Allaha, ja sam bio u delegacijama kod Kisre i Kajsara. Kisra je perzijski vladar, a Kajsar, ovdje kažu Kajsar, je bizantijski vladar. Wal muluk, i kod kraljeva, fema re'eitu meliken, pa nisam vidio ni jednog kralja niti vladara, ju'azimuhu ashabuhu, da ga veličaju njegovi drugovi ili njegovo društvo, ma ju'azzimu ashabu Muhammedin Muhammeda, kao što ashabi društvo Muhammeda veliča Muhammeda. On govori tada kao mušrik, dakle, obavještava ih o stanju u kakvom je zatekao ashabe Resula sallallahu alejhi ve sellem, u njihovom ta'zimu
i veličanju i odavanju počasti i časti Resulu sallallahu alaihi ve sellem. Wallahi ma yamudduna nazara ilayhi ta'ziman lahu. Tako mi Allah, nisu ga direktno gledali iz poštivanja prema njemu. Dakle, nisu ga direktno gledali u oči iz poštivanja prema njemu. Ali vidjet ćemo ih isto tako da ti ashabi nisu nikada uspostavili dan proslave mevluda i učenja kasida Resulu sallallahu alaihi ve sellem i tako dalje, dakle na taj dan, nego ono što je propisano bilo, jesu ga spominjali u stihovima su ga spominjali po pohvalama, a ondje gdje je neko preletio, Resulullah ali sad sam ga je ispravio, što ukazuje na drugo nešto, a to je da se u tim mevludima najčešće pojavljuju stvari koje su neispravne sa šerijatske strane, ko što se govori pomoć u Allahu poslaniće i pridaje mu se mjesto koje mu Allah tebareke ve taala nije dao. Allahov Resul ali sad sam kaže la tatruni kema atratin nasara Isa ibn Marijem, nemojte pretjerivati sa mnom kao što su pretjerali kršćani sa Isaom sinom Marijeminim. Innema ena abdullahi wa rasulu, ja sam samo Allahov rob i njegov Resul. Hadis ovaj bilježi Buharija i Muslim. Dakle, jednostavno nije u tome poštivanje Resula sallallahu alejhi ve sellem. Da je bilo, ashabi bi to činili prvi, doćim to nije to, niti je poslat Resulullah sallallahu alejhi ve sellem da se slavi i proslavlja dan njegovog rođenja, nego da se šukr Allahu učini, između ostalog opet ibadet Allahu na ni'metu njegovog dolaska, a nikako da se čini nešto što je neispravno. U jednom stihu kada je čuo Resulullah s.a.v. da ga spominju i da su pretjerali u toj hvali, da jedan kaže وَفِنَا نَبِيُّ يَعْلَمُ مَا فِي غَدِ, i među nama je vjerovjesnik koji zna šta će biti sutra. On kaže ne, ostavi to i govori kao što si govorio prije. I ako se to na neki način opet bi moglo protumačiti, zna šta će biti sutra jer ga Allah pouči tome, a u biti ne zna šta će biti sutra, ali pošto nosi u sebi šubu, Resulullah alejhiselam štiti tevhidullah, ispravnu i čistu akidu, i ne dozvoljava da se ona bilo čime natruni. Prava ljubav ashaba Resula alejhiselam ogledala se u požrtvovanju i radu za ovu vjeru. Jedan od njih, to smo već prije spomenuli, štiteći Resula alejhiselam u nekoj od bitaka, izgledao je od silnih strijela koje su mu se zabile u leđa kao jež, štiteći svojim tijelom Resula sallallahu alejhi ve sellem, a drugi postavljajući svoju ruku da te sablje i te strijele i ta koplja udaraju po njegovoj ruci, toliko je to činio u jednoj bici dok mu se nije ta ruka oduzela, to jeste nije više mogao vladati njom. Pogledajte, nisu oni došli da jedu, da se najedu, da proteferiće jedan dan u godini, da proslave mevlud, i ko je bolji od njih kao musliman, a na kraju nema obaveze prema ovoj vjeri. Ova vjera je žrtva i rad, i ova vjera je angažovanje za nju, pokornost Allahu tebareke ve taala i slijedjenje Resula sallallahu alejhi ve sellem. Od ovih šubi koje se spominju jeste i ono što žele da kažu, ono što se spominje kao hadis od Ibni Mes'uda radijallahu anhu, ma ra'ahu l-muslimune hasanen fehuva inda Allahi hasanun. Ono što vide muslimani da je lijepo, to je i kod Allaha lijepo. To je hadis. Odgovor na ovo jeste, dakle, žele ovim da kažu, kad muslimani osjećaju da je lijepo učit mevlud, onda je to lijepo i kod Allaha dželešanu. Eto ti jasnoga dokaza. Na prvom mjestu odgovor na ovo jeste da značenje ovoga hadisa jeste da se pod muslimanima ovdje misli na ashabe Resula sallallahu alaihi ve sellem i radijallahu anhum, s dokazom onoga što bilježi imam El Hakim u
Kitabu ma'rifati sahabe u svome mustedreku u trećem džuzu na 78. strani, gdje kaže u svome rivajetu ahberana Ahmed ibn Džafer, spominje hadis i kaže, dok nije rekao wa kad ra'a sahabetu, nakon ovoga hadisa kaže, a vidjeli su ashabi, to jeste dogovorili se i smatrali, bili ubjeđeni, džemijan, svi, en jestahlifu Eba Bekrin radijallahu anhu, da postave kao halifu Ebu Bekra radijallahu anhu. Ovako prenosi imam El-Hakim u svome mustadreku i kaže ovaj hadis je sahih isnada, a nisu ga prenijeli Buharija i Muslim. Dakle, to je to. Dakle, govor je o ashabima Resula sallallahu alaihi veselem u pogledu onoga što su se zajednički dogovorili, oko čega su se saglasili. To jedno, dakle ta prva generacija, i drugo, ono oko čega se muslimani saglase, dogovore, a to se u stvari zove u islamu kako? Iđma. Ono, to se u stvari zove u islamu iđma. Nešto neki vide da je lijepo i to što neki vide u suprotnosti sa delilom. Nema iđma, niti se može uspostaviti iđma u suprotnosti sa delilima koji drugačije govore. Dakle, iz ovoga vrlo jasno vidimo da nemaju delila osim samo šubhe, dakle sumnje, oni koji hoće da uspostave, koji hoće da uspostave mevlude i da ih uče. A inšallah, ostalo nam je još nešto nakratko da spomenemo vezano za opravdanje onih koji uspostavljaju i uče mevlude. Već je bilo o tome govora da je sljeđenje Rasula sallallahu alaihi ve sellem, njegovog postupka u stvari vid njegovog poštivanja i voljenja i podrške i veličanja koje je propisano muslimanu u pogledu vjerovjesnika alejhi salatu vesselam, a nikako ono što se radi od uspostavljanja mevluda, kasida, jela, pića i tako dalje. Onaj kome je istinski drago što se rodio Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, što je došao na ovaj svijet i što je poslat kao milost svim svjetovima, neka posti ponedjeljak, kako je to objasnio Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, a nikako da proslavlja 12. Rebiul Evvel, jer to nije činio Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, uz jednu veliku napomenu koju mnogi ne znaju ili je neki zanemaruju, a to je da dan rođenja Resula sallallahu alaihi ve sellem, a to je ponedeljak, je u isto vrijeme i dan njegovog preseljenja na ahiret, jeste dakle smrt Resula sallallahu alaihi ve sellem. I ono što je propisano jeste post, a nikako proslava toga dana. A smrt, preseljenje na ahiret Resula sallallahu alaihi ve sellem je najveći musibet koji je zadesio muslimane, tako da su ashabi alaihi salatu ve selam govorili: men asabethu musibetun, koga zadesi kakva nevolja i nedaća, kakav musibet, fel jedkur musibetehu bi Resulillahi sallallahu alaihi ve sellem, neka se prisjeti svoga musibeta, svoje nedaće, nestanka Resula sallallahu alaihi ve sellem među ljudima, to jeste njegovog preseljenja na ahiret. Što se tiče onih koji kažu da se prilikom mevluda spominje biografija i rodoslovlje i život Resula sallallahu alaihi ve sellem, njegova svojstva i osobine, njegova odličija, zamjena za to je da muslimani u pogledu Resula sallallahu alaihi ve sellem najozbiljnije porade na tome da upoznaju njegovu biografiju, da
znaju ono na čemu je bio Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, a to su u prilici svaki dan ako hoće i ako žele, a to je između akšama i jacije u tome vremenu, da sjednu u džamijama, u Allahovim kućama i neka slušaju biografiju Resula sallallahu alejhi ve sellem, neka slušaju njegove hadise, neka slušaju kako je on tumačio Kur'an, neka slušaju ono na čemu je bio alejhi salatu ve selam, i neka nastoje da budu oni na putu na kojem je bio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, jer on nam je najbolji primjer i uzor u svemu. U tome će zaista biti istinski njegovi sljedbenici i istinski će pokazati svoju ljubav prema njemu alejhi salatu vesselam. Što se tiče onih koji kažu to nam je prilika za zikr, i šta u tome ima loše što se u mevludu uče salavati, uči Kur'an, hvalospjevi i tako dalje, mi kažemo da je zikr, učenje Kur'ana i ono što je propisano ovom vjerom svakoga dana, a ne jednoga dana u godini, i to na način kako je propisano, nekako su ljudi sebi naučili, kako su izmislili, da čovjek u stvari ima svoj vird, to jeste dio koji uči, da ima jednu mjeru koju uči. Radilo se o zikru, radilo se o Kur'anu, o ibadetima i tako dalje, svako jutro, svaku noć i na kraju svake noći. Što se tiče jutra, može učiti sljedeći zikr koji je propisan sunnetom Resula sallallahu alejhi ve sellem: Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim estagfirullah, i to 100 puta. Može učiti la ilaha illa Allahu vahdehu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, isto tako 100 puta. Može najveće učiti estagfirullah li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat 100 puta. Može donositi salavat na Resula sallallahu alaihi ve sellem 100 puta. I svi ovi zikrovi drugi koji su zabilježeni su zikrovi od sahih predaja i od sunneta Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, a od toga su navedeni zikrovi na kraju noći, da čovjek klanja 8 rekiata noćnoga namaza, da na svakom rekiatu uči 1/4 džuza, da završi svoj noćni namaz sa 3 rekiata, tako što će klanjati 2, pa onda sa jednim da završi, da čovjek čuva i pazi na namaz u džematu, u Allahovim kućama, posebno 2 namaza pored ostalih, a to je ono zašto je rekao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi imam i Buharija i Muslim: Men sallal berdejni dehalel dženne, ko bude klanjao 2 namaza, berdejni hladna, to jeste, spominju se, a to su sabah i ikindija, nazivaju se hladna berd, zato što sabah je svakako, dakle, vrijeme kad nema sunca, kraj, dakle, noći, a ikindija je u stvari šta? Kraj dana. Dakle, ko bude klanjao ova 2 namaza, ući će u džennet, to mu je u stvari garancija da će čuvati i druge namaze. Što se tiče slušanja, dakle, umjesto da čovjek se zabavi i daje oduška svojoj duši u kasidama, u čemu nema zapreke ako se s tim kasidama ne pretjeruje, dakle, da one dolaze na mjesto Kur'ana, pa se slušaju više kaside nego Kur'ana uzubila, ili da u tim kasidama nema nečega neispravnog, ili muzike, i tako dalje, ili muškinja da sluša ženski glas, i to se ne smije. Dakle, što se tiče slušanja, čovjek može uzeti, ima priliku da izabere toliko učača, toliko lijepih glasova, tako dalje, da izabere po vazdan da mu Kur'an uči, i to ne samo kod kuće, nego kad izađe gdje, isto tako, ili je u kolima, ili je na putu, stalno da mu Kur'an uči. Što se tiče opravdanja onih izgovora, onih koji kažu to je prilika da pozovemo siromahe, da ih nahranimo na dan mevluda i tako dalje,
mi kažemo da je u stvari dobročinstvo propisano u bilo koje vrijeme i ono nije određeno na jednu, u jednoj godini na jedan dan, i nije dobročinstvo vezano samo za ishranu, nego u bilo kojem vidu se ono može učiniti, tako da čovjek nije ograničen na ovo što neki misle. Mi ćemo vidjeti da ima onih koji će se ovome govoru suprotstaviti i koji će reći onaj ko ne uspostavlja i ne uči, ko ne prisustvuje mevludu Resula sallallahu alejhi ve sellem, taj ne voli poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi kažemo zato da je to velika iftira, da je to velika laž, neistina i potvora. Time u stvari hoće da kažu da su nevjernici oni koji ne uspostavljaju mevlud, jer onaj ko ne voli Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, to je pravi nevjernik. Vađib, dužnost i obaveza je svakog muslimana da voli Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, i on se voli od svega drugog na ovom svijetu. Pa kako mogu reći da onaj ko ne uspostavlja i ne uči mevlude ne voli Resula sallallahu alejhi ve sellem? Znači li to da ga ashabi Resula sallallahu nisu volili jer nisu učili mevlude? Znači li to da ga nisu volili ni tabini, ni tabi i tabini, dok se to nije pojavilo u 4. stoljeću, nakon onih zlatnih stoljeća za koje je Resula sallallahu rekao najbolja generacija je moja generacija, zatim ona koja slijedi, zatim ona koja slijedi. Tri generacije najbolje. Ta ashabi, tabini i tabi tabini. Nakon te tri generacije dolaze onda bidati da se šire među ljudima. Dakle, to je velika optužba i to je neispravno i netačno. Ne voli se, to jeste, ne pokazuje se ljubav prema Resulu sallallahu alejhi ve sellem, ali sad vasalam, mevludima niti novotarijama, već se pokazuje i uspostavlja slijeđenjem Resula sallallahu alejhi ve sellem. Innel muhibbe limen yuhibbu muti'u, kao što kaže jedan arapski stih, zaista onaj koji koga voli, njega i slijedi. I mi ćemo to vidjeti među ljudima. Kad nekoga zavoli, gleda njegovu hranu da jede koju on jeo. Gleda da se oblači po modi kako se on oblači. Gleda da ovo, gleda da ono i tako dalje. Dakle, a mi volimo Resulullah sallallahu alaihi ve sellem i nastojimo da budemo na njegovome putu i da njega u svemu slijedimo. Isto tako trebamo imati u vidu činjenicu da kod mnogih se uspostavljaju učeti ime vludi iz neznanja. Dakle, misle da je to tako ispravno, a kad budu pitani o tome, oni kažu tako su radili naši stariji otkad znamo za sebe. I mi to tako radimo, jer za drugo i drugačije mi ne znamo i nećemo da ostavimo ništa od svoje vjere. A mi im kažemo ono što nije bilo vjerom u vrijeme Resula sallallahu alejhi ve sellem, njegovih ashaba, neće biti nikada vjerom do kijametskog dana. Mevlud nikada nije bio dio vjere niti ibadet Allahu tebareke ve teala i neće nikada biti do kijametskog dana ibadetom ni vjerom, i to se ne smije činiti. Drugo, isto tako kažemo da se ova vjera ne uspostavlja na adetima i običajima i slijedjenju starih predaka, već se uspostavlja na osnovu Kur'ana, sunneta Resula sallallahu alejhi ve sellem, dakle na osnovu jasnih i čvrstih dokaza. Dakle, treba ljudima prići i objasniti im istinu, kazati im šta se smije, šta ne smije raditi, šta je ispravno, a šta nije ispravno raditi. I to, kao što kuranski ajet kaže, ud'u ila sabili rabbik, pozivaj na put gospodara svoga, bil hikmeti mudro, wal mev'izati l'hasene, lijepim savjetom, wajadilhum billati hi ahsen, i sa njima raspravljaju onako kako je najljepši. Dakle, sa dokazima, bez svađe, bez prepirke, nego sa onim što je u Kur'anu i hadisima Resula sallallahu alejhi ve sellem i onim na čemu su bile prve zlatne generacije ovoga ummeta. Drugo, naći ćemo u tim mevludima stvari kod nekih koje
izlaze izvan granica islama. To jeste kasida i riječi u kojima ima primjesa širka. To se strogo mora osuditi. Kao i to što postupaju neki kada se u mevludu uči i spominje rođenje Resula sallallahu alejhi ve sellem, onda ustaju na noge i onda uče dobro nam došao i tako dalje. Onda se dijeli šerbe. Neki to čine iz ubjeđenja da tu prisustvuje tome Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, što je nijekanje Kur'ana. Jer kaže Allah tebareke ve taala: "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Ti ćeš umrijeti i oni će svi poumirati. I Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Na kraju 100 godina niko od ove generacije neće biti živ." I tako je i bilo i tako se i ostvarilo. Pa onaj ko kaže da je danas živ Resulullah sallallahu alejhi ve sellem među ljudima, da hoda i završava njihove poslove i čini im i udovoljava im njihovim potrebama i njihovim potrebama, kažemo takav svjesno ili nesvjesno, nadamo se nesvjesno, ali to svakako nije opravdanje. Dakle, oponira, suprotstavlja se jasnom Kur'anu Kerimu. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je umro, preselio na ahiret i nije to nikakva manjkavost kad kažemo da je umro. Zašto? Jer on je čovjek, ali je Resul, Allahov poslanik, i to najčasniji. On sada je u drugome jednome životu, životu berzeha, koji je potpuniji od ovoga našeg života, dakle ljepši i bolji kod Allaha tebareke ve taala, koji je bolji i ljepši od života šehida, od života siddika, od života salihina, dobri Allahovi robova, dakle najpotpunijim životu kod Allaha tebareke ve taala, čiju kakvoću mi ne znamo, ali se zasigurno Resulullah sallallahu alejhi ve sellem ne miješa sa ljudima, niti njihove potrebe završava, niti mu se ljudi mogu sada nakon smrti obraćati. Dakle, ova vjera mora biti zasnovana na čistim i čvrstim dokazima i nikakvih novotarija, dakle ne smije da se čini, posebno onih koje su vezane za akidu, za čisto ubjeđenje i vjerovanje. Dakle, to su samo neki od odgovora onima koji se trude opravdati uspostavljanje i učenje mevluda. Molim Allah tebareke ve taala da nas učini od onih koji slijede sunnet Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, koji su na njegovom putu, sa kojima je Allah tebareke ve taala zadovoljan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.